U ovoj torbi Dejana Savićević skupila je petogodišnju muku. Upravo toliko godina prošlo je od kada se uz Dejanino ime naslanja je pitet prevareni žirant. Sve je počelo daleke 2008. godine kada sam ja pošla u Agroinvest banku, tadašnju, sadašnji Monte kredit, da refinansiram svoj kredit i gdje su mi rekli da se ja pojavljujem u svojstvu žiranta, znači osobama, ukupno njih pet, o kojima ja nisam imala pojma. Znači ja u tom momentu nisam znala ni ko su oni, ni odakle su, ni na koji način su uopšte mogli da ostvare pravo da podignu kredite u tolikom iznosu, a svi ti krediti iznose znači od 4.000 do 8.000 eura i to je približno neki 42.000 eura na koji sam ja kreditno zadužena, a ja o tome nisam imala pojma. To je međutim bio samo početak agonije. Tad se obraća obraćam i upravi policije, i osnovnom državnom tužijocu, i vrhovnom državnom tužijocu. I, znači, podnijela sam krivičnu prijevu da bih u kontaktu sa zamjenikom osnovnog državnog tužijoca, a, gospodinom Šoškićem, a, saznala da je najbolje da idem kući, da čuvam živce, da čuvam zdravlje, da čuvam novac jer za Boga od toga neće biti ništa. Da se ovakve stvari ne dašavaju samo nekom drugom i isključivo na filmu Dejana danas nema dilemu. Umeđu vremenu u ovoj nevladinoj organizaciji obratilo se između 30 i 50 hiljada ljudi koji tvrde da su prevareni žiranti. U tužilaštvu, iako smo blagovremeno pokušali, nismo dobili odgovor o broju prijava i tome koliko su bili uspješni u zaštiti onih koji ni po čemu nisu odgovorni za neočekivani dug. Po podacima koji ima bankarski ombudsman Crne Gore, hiljade se pretvaraju u stotine. To je negdje oko od 450 do 500 građana je već podnijelo prijave tužilaštvu. Tokom prošle godine bankarskom ombudsmanu obratilo se blizu 600 građana, a većina prigovora odnosi se na kreditne aranžmane sklopljene od 2005. do 2010. godine. Van sudskim postupkom u 2012. rešeno je 86 takvih sporova, skoro 40 više nego u 2011. Mada su statistike državnih i nevladinih organizacija, nebo i zemlja, u nekim državama regiona situacija se drastična razlika je. Prevareni žiranti, sad sam čula prvi put kod vas. Kod nas nažalost imamo sistem gdje je moguće davati takozvane keš kredite. I tu su velike zloupotrebe, tu gre faktički skoro za već kriminalne radnje. I tu radimo u saradnji sa policijom i financijskom upravom da bi pokušali uh, da spriječimo um, najivni potrošače. Vi znate Uh, pot, potrošačkim kreditima one koji ima redovnu platu, ima redovno zaposlenje i, i sposoban kreditno je sposoban, može da dobije kredit u banci. I nekako po logici ti krediti su i uh, ugodniji, uh, jednostavniji, ali puno ljudi nema izgubilo je posao ili se zadužilo ili treba novac, jednostavno troši previše i onda traži druge varijante kredita i ti su takozvani kod nas, takozvani cash kreditori. Takvi slučajevi u Sloveniji se rješavaju kažnjavanjem od najmanje 12.500 hiljada eura. Nacrt našeg zakona nije toliko rigorozan, ali će, nadaju se eksperti, zaštititi prava korisnika. Taj zakon dozvoljava, odnosno zahtjeva da mora kreditor da da potrošaču prethodnu informaciju prije sklapanja ugovora. Kredit nije problem dobiti, problem ga je vratiti. Banke će po novom zakonu morati da se pridržavaju standarda Evropske unije. Jasno će biti definisan postupak potpisivanja ugovora i data mogućnost potrošaču da ga otkaže u roku od 14 dana. Banke također više neće moći da jednostrano raskidaju ugovore ni da mijenjaju kamatne stope ako to ugovorom nije precizirano. Sve u cilju bolje zaštite potrošača koju kao ozebli sunce čekaju Dejana i još mnogi koji godinama jedu isti gorak hljeb.